Dobrodošli nazad, poštovani gledalci. Za sutra je zakazana hitna sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona o sigurnosnoj situaciji nakon ubistva Amre Kahrimanović. Vlada Tuzlanskog kantona je zadužena da pripremi informaciju o sigurnosnoj situaciji u Tuzlanskom kantonu sa posebnim akcentom na tragični događaj koji se desio 7.2.2024. godine u Tuzli. Također, vlada je zadužena da putem Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Skupštini dostavi i sve interne podzakonske akte koji se tiču postupanja u vezi sa navedenim slučajem. Podsjećamo, Amru je ubio policijski službenik uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona Elvis Ćustendil 7. februara, koji je ubrzo nakon događaja uhapšen i kome je određen jednomjesečni pritvor. Ovo ubistvo razotkrilo je šokantne podatke o tome da 30 godina nisu vršene provjere zdravstvenog stanja policijskih službenika u Tuzlanskom kantonu. Pojedini mediji prenijeli su informaciju da je jučer u MUP-u TK naređeno da se svim policajcima koji imaju rješenje o invalidnosti oduzme oružje. Naš gost u nastavku emisije je ministar MUP-a Tuzlanskog kantona, gospodin Hajrudin Mehanović. Gospodine Mehanoviću, dobro nam došli. Dobar dan vama i gledalcima Haja televizije. Gospodine Mehanoviću, hajde da prvo krenemo ovim informacijama. Evo što sam spomenula, da li je tačna ova informacija koju su pojedini mediji prenijeli o oduzimanju oružja policajcima koji imaju rješenje o invalidnosti? To su aktivnosti koje provodi uprava policije MUP-a Tuzlanskog kantona i o kojem nema obaveza da informiše ministra. Ja sam to isto čuo kao i vi iz medija. Jedan dio policijskih službenika uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona, dakle preko njih 120 je bilo na raznim ljekarskim komisijama, imalo je rješenja o invalidnosti druge kategorije i za one za koje se taj stepen invalidnosti zahtijeva da se oduzme oružje, ja vjerujem da je oružje već bilo oduzeto, a da li je do kraja taj proces završen, ne bih u ovom trenutku, nemam te informacije. Dakle, ovo je nešto što traje od ranije, ako sam dobro razumijela. Znači, ili je pokrenuto sada, evo, nakon ubistva? Vidite, policijski službenici koji ne mogu obavljati policijske poslove, ne mogu imati ni naoružanje. U ovom slučaju, dakle, pojavila se informacija koju ste vi sad iznijeli. Ja ovu informaciju nisam provjerio kod direktora uprave policije. To su njihove nadležnosti i što oni po tom postupaju, ja zaista u ovom trenutku ne znam. Dobro. Sve nas je šokirala informacija zapravo za ove ljekarske preglede da nisu vršene, dakle, 30 godina. Ovo je izjavio direktor uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona, gospodin Dževad Korman. Preciznije rečeno, on je izjavio kako on nije prisustvovao ljekarskom pregledu od 1993. godine. E šta sada to znači? Da li to znači da oni stvarno nisu vršeni 30 godina ti ljekarski pregled? Vidite, jer su mediji tako prenijeli, suštini? Naravno, mediji mogu prenijeti onako kako misle da treba da prenesu. Uglavnom, šta je istina, to je izjava koja je doslovno tako izrečena da on nije prisustvovao ljekarskom pregledu od 1993. godine. Ovih dana u medijima također možete čuti da mnoge policijske agencije nisu provodile ljekarske preglede u skladu sa pravilnicima koji tretiraju kontrolu zdravstvenog stanja policijskih službenika. Između ostalog i MUP Tuzlanskog, odnosno uprava policije Tuzlanskog kantona ima jedan takav pravilnik koji je donesen krajem 2021. godine i tad su započeti ljekarski pregledi. Ono što je bila obaveza vlade Tuzlanskog kantona, evo u kojoj sam ja član zadnjih 24 mjeseca, je da obezbijedi sredstva u skladu sa planom rada uprave policije i da između ostalih ugovorenih usluga za tekuću godinu planira sredstva i za ljekarske preglede. Uprava policije MUP-a Tuzlanskog kantona je 2022. to je u javnosti, dakle, izašlo, pokrenula nakon dugog perioda, dakle, od rata na ovamo, nije bilo tih takozvanih periodičnih ili redovnih ljekarskih pregleda. Dakle, postoje tri vrste ljekarskih pregleda u svim pravilnicama, u svim policijskim agencijama kod nas. To su prethodni pregledi koji prethode prije ustupanja u policijski organ. Dakle, kad neka agencija policijska raspiše konkurs za prijem novih uposlenika, odnosno kadeta koji se šalju na školovanje, oni su obavezni proći rigorozne ljekarske preglede i nakon toga stupaju na akademiju, na obuku i zapošljavaju se u agencijama. Osim toga, postoje još dva pregleda, to su redovni ili periodični koji imaju određene vremenske periode u kojima se obavljaju. Obično je to svake dvije godine za specijalne jedinice i 4 godine za ostale pripadnike uprave policije. Imamo vanredne ljekarske preglede kada određeni rukovodilac primi da je narušeno zdravstveno stanje nekog od uposlenika, onda traži da ga upravo pošalje na vanredni ljekarski pregled kako bi se ustanovilo u kakvom je on zdravstvenom stanju. Dakle, ove dvije vrste periodičnih i vanrednih se očito nisu obavljale u mnogim agencijama u Federaciji Bosne i Hercegovine, ne znam za entitet Republika Srpska. Vidjeli smo danas da je
izjava da je u FUP-u to rađeno zadnji put 2014. u MUP-u kantona Sarajevo 2008. i 2009. čini mi se. I evo, naša uprava policije 2022. godine započela sa ovim aktivnostima i onda se pojavila potreba da se izmijeni zakon policijskim službenicima kako bi onima koji eventualno kroz te provjere zdravstvenog stanja ne budu mogli ostati na policijskim poslovima, mogli biti preraspoređeni na neke druge poslove u okviru ministarstva ili uprave policije. Prije tri mjeseca, tri i pol mjeseca je završen taj posao kroz Skupštinu Tuzlanskog kantona i stvorili se preduslovi kako materijalni, kroz planirane sredstva u budžetu, tako i zakonski da policajci koji su bili kraći ili dugi niz godina u službi kao policijski službenici, a više nisu zdravstveno sposobni, pri čemu ne mislimo da su to samo psihički ili psihijatrijski problem, nego dakle radi se i drugim oboljenjima. Ljudi, pojave se srčane mlade, dijabetes, pritisak. Koje utiču na radnu sposobnost. I oni zbog toga ne mogu više biti dakle policijski službenici sa ovlaštenjima, ali se nakon ovih izmjena zakona mogu preraspodijeliti na neke druge poslove. Meni je žao što je ova izjava koji je, evo ovdje sam u kod vas u televiziji jednoj emisiji o tome govorio, zlonamjerno i zlurado protumačena kako smo mi zaustavili i zadržali, na neki način ugrozili sigurnost kantona zato što rade bolesni ljudi. Dakle, svi koji su bolesni uzimaju bolovanja i povlače se. Međutim, mi ono što je uprava policije htjela da postigne, to je da humanost brine ljude koji su vršeći policijske poslove izgubili svoje zdravlje. Ne misle valjda oni koji su kritikovali ovakvu odluku uprave policije da je dobro da mi da se tamo otpuste ljudi koji su proveli 10, 15, 20 godina ili više u službi, izgubili su svoje zdravlje i zato što ne mogu biti preraspoređeni u ministarstvu, ne mogu više biti policijski službenici, da smo ih trebali ili da ih je uprava trebala poslati na ulicu. Mi bi u takvoj situaciji dobili bezbroj ljudi čiji bi životni put bio prekinut na način da prije ostvarenja prava po povoljnim uslovima penzionisanja kao policija, znate da imaju određeni benefit i kad je u pitanju radni staž, beneficije, dodaci na plate, pa i povoljnije penzionisanje. I tek tada bi imali problem i socijalne prirode, ali i sigurnosne prirode. Ja sam u tom smislu informisan od direktora od uprave policije, dakle, da je najbolje rješenje da izmijenimo zakon i da nakon toga, ako se pojave ljudi koji imaju, mi još uvijek ne znamo koliko takvih ljudi ima, ono što je izvršeno... Najavili ste, čini mi se, novca, sredstva za ljekarske preglede imate. Bitno. Vlada ova je osigurala. Najavili ste u ovoj godini da će biti ljekarski pregled. Naravno. Evo, samo dakle, da objasnimo. Prve dvije jedinice, blizu 300 policijskih službenika koji su izvršili sistematske ljekarske preglede prije dvije godine. Pojavio se broj između 20 i 30 policijskih službenika koji nisu više bili u zdravstvenom stanju da budu policijski službenici. Njih je uprava policije mogla apsorbirati na način da je rasporedila na neke druge poslove. Međutim, da se krenulo dalje, ne znamo koliko će se pojaviti takvi ljudi, više nije bilo prostora za njihovo raspoređivanje na neka druga radna mjesta. Dobro. I, dakle, javila se potreba za izmjenom zakona i mi smo to završili. Što se tiče finansijskih sredstava, od 2021. godine do danas, budžet uprave policije rastao preko 80%. Mi smo budžet uprave policije juče predložili, vlada je usvojila prijedlog budžeta, uputila ga u skupštinsku proceduru. Uprava policije ima budžet od 102 miliona, a 2021. to bilo čini se 57-58 miliona. Znači, enormna su povećanja. Čak prioritet ove vlade je bio upravo jačanje sigurnosnog sektora kroz materijalno-tehničko jačanje i kadrovsko kapacitiranje spram potreba Tuzlanskog kantona. Radi se o najvećem kantonu u Federaciji Bosne i Hercegovine sa teritorijom koja je takva kakva jest, geografskom pozicijom kakva jest i sa svim izazovima koje sve to prati. I u ove dakle, dvije godine, kroz tri budžeta, ta iznos je rastao sa 57 na, evo kažem, 102 miliona maraka i sigurno da u tim sredstvima se nalaze i planirana sredstva za ljekarske preglede. A ono što je sigurno što će doprinijeti sigurnosti, to je da ćemo nastaviti proces popunjavanja jedinica uprave policije, jer od 2018. do 2023. godine nije proveden jedan konkurs, nije primljen nijedan novi policijski službenik, što je dovelo do toga da je bila ugrožena čak i operativnost uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Imali smo situaciju da nam pojedinim policijskim stancama nedostaje 50% policijskih službenika.
Ja bih da se vratimo samo gore na ovu informaciju što sam rekla što su mediji prenijeli da 30 godina nije vršen taj ljekarski pregled. Da ću vi tvrditi da ta informacija nije tačna u suštini. Ne, da je to pogrešno preneseno. Ne, ja sam rekao da je direktor izjavio da on nije prisustvovao. On od 93. Razumijem. A onda kad su i drugi iznosili, govorili su samo o ovom prethodnom ljekarskom pregledu. Dakle, niko ne može stupiti u policijsku agenciju bez ovog prethodnog ljekarskog pregleda. I onda svi rekli mi smo vršili prethodne. Ali ove periodične ili vanredne, očito da mnoge agencije, pa i naša, nije vršila. Jasno. Najavilo se dakle u ovoj godini ljekarski pregled. Kada se može očekivati? Po usvajanju budžeta, ugovor sklapa uprava policije sa nadležnom zdravstvenom ustanovom i upućuje jedinice spram svojih planova. Dakle, to su operativni planovi uprave policije u koje se niti ministar, niti premijer vlada ne miješaju. Vi znate da zakon o unutrašnjim poslovima kako Tuzlanskog kantona, tako i drugih kantona i federacije, uprave policija imaju operativnu i finansijsku samostalnost. Budžetski zahtjev ispostave, on nakon što bude odobrena vlada na Skupštini, je raspoloživa su sredstva i oni će sprem toga planirati. Ja sam ubijeđen da nakon svih ovih dešavanja da se s tim neće čekati. Prije svega iz razloga što osim sredstava, kažem, bilo je važno da bude nađeno rješenje da ljudi ne ostaju bez posla. Ljudi koji su dugo godina proveli u službi, jedna je dakle ta humana dimenzija, druga je sigurnosna dimenzija. Kakve bi bile posljedice spoznaje nekoga da je posvetio svoj život policijskoj službi, da je neposredno pred penzijom, nema u kojoj fazi, ostao bez posla, da nikad neće moći ostvariti ona prava koja je dotad zasluživao. Na kakvim poslovima uglavnom budu preraspoređeni ljudi koji nisu zdravstveno sposobni da budu policijski službenici? Ovdje će se dakle raspoređivati na poslove u okviru ministarstva i uprave policije. Da li su to namještenička? Tako je. Mi imamo u okviru uprave policije mislim preko 150 državnih službenika i namještenika, imamo u ministarstvu isto oko 250. Dakle, mi ne očekujemo što biti toliko značajan broj. Međutim, u međuvremenu se pojavila potreba i za nekim drugim pozicijama koje su ranije bile zanemarivane. Recimo, mi smo trenutno u proceduri donošenja novog zakona o oružju i municiji, koji će između ostalog predviđati, ukoliko ga naravno Skupština podrži onako kako smo vodili raspravu i u što ja želim izraziti jednu nadu da će biti tako, podrazumijevajući da se po službenoj dužnosti vrše provjere uslova pod kojim neko ko ima legalno oružanje drži to na oružanje. Dakle, mi trenutno imamo 8 državnih službenika koji vrše kontrolu na oružanje za cijeli Tuzlanski kanton, što je apsolutno nedovoljno se na adekvatan i kvalitetan način vode kako evidencije, tako i vrši provjera uslova pod kojim se drži na oružanje kod naših legalnih. Kako se provjeravaju uopšte ti uslovi, kako se drži na oružanje? Dakle, zakonom su propisani uslovi, između ostalog, oružje, onaj koji ima legalno naoružanje mora imati dva sefa u kojem odvojno drži municiju od naoružanja, osiguran da ne bude na dohvat djeci. Jel to znači da te osobe koje vrše taj nadzor moraju otići kod te osobe kući da provjere na koji način oni to čine policijski službenici. Međutim, evidencije o izvršenim pregledima, o stanjima, opomenama ljudi da im je, evo, da približio se rok kada im ističe ljekarsko, će morati očito početi voditi namještenici koji će voditi te evidencije. Mi imamo 26.000 nosilaca naoružanja, legalnog naoružanja području Tuzlanskog kantona sa preko 40.000 komada naoružanja i 8 ljudi je očito nedovoljno što se, nažalost, pokazalo neki tragični događaj koji se desili u toku ove prethodne godine. Jasno. Spomenuli ste da ćete se potruditi dakle, da policijski službenici koji nisu zdravstveno sposobni da ne ostanu bez posla, da budu preraspoređeni na druge funkcije. Ono što me interesuje jeste kako, gospodin Mehanoviću, policajac, policijski službenik, može ostati bez posla? Pa, što je ono što treba uraditi? Dakle, da bi on ostao bez posla. Ljudi mogu izgubiti dozvolu pristupa tajnim podacima, mogu biti osuđeni na kaznu zatvora preko 3 mjeseca i da budu suspendovani, znači bez posla se može ostati. Ali govorimo o ljudima koji ostanu bez posla ne svojom krivicom. Govorimo o ljudima koji ostanu bez posla zato što su oboljeli radeći policijski posao. Dobro, razumijem ja vas što vi meni govorite, nego me interesuje samo dakle, ta informacija u kojim slučajima policijski službenici ostaju bez posla. S obzirom na to ono što se sve spominjalo vezano nakon ubistva Amre, šta se sve stavljalo na teret policajcu koji je izvršio samoubistvo. Govorilo se da je ranije bio suspendovan i tako dalje. Policajac nije izvršio samoubistvo. Koji je izvršio ubistvo. A ubistvo jeste izvršio. On je bio disciplinski odgovoran za jedan prekršaj zato što je napravio saobraćajnu nesreću u alkoholiziranom stanju
i to nije, dakle, on nije krivično odgovarao, on je disciplinski odgovarao. I on je zbog toga bio kažnjen. Njemu je određen vremenski period tamo bila umanjena plata i to su, dakle, disciplinski prekršaj. To nije razlog koji se ostaje bez posla. Dakle, nije to razlog? A to nije. Dakle, iz tog razloga se ne ostaje bez posla. Dobro, a da li vi mislite da je to ispravno evo sada? Ja vam, vi pitate kakav je proces. To pretpostavljam stoji tako u zakonima i u pravilima. A da li ovo vi kao čovjek, osoba, mislite da je to ispravno? Ja ne mislim da bi neko zbog saobraćajne nesreće trebao da... Ali u alkoholiziranom stanju pričamo o saobraćajnoj nesreći. Ukoliko bi za to krivično odgovarao, onda bi mogao doći da je uzrokovao štetu koja je nanijela, ne znam, tjelesne povrede, pa da je to tretirano kao krivično djelo, mogao je ostati. Ali u ovom slučaju to nije bio slučaj. Dobro. Dobro. Mislila sam da će biti drugačiji odgovor. Zato što policajci bi ipak trebali biti primjer drugima. Tako govorimo o osobi koja je u alkoholiziranom stanju napravila saobraćajnu nesreću. Dakle, nije slučajno izazvana saobraćajna nesreća, već u takvom slučaju namjenski je izazvana saobraćajna nesreća koja je neko alkoholiziranom stanju. Nije namjerno izazvana, ali je doprinio svojim stanjem da se dogodi takva saobraćajna nesreća. Pa, i tako, po našim propisima to trenutno nije nešto zbog čega se ostaje bez posla. Razumijem da nije. A da bi trebalo biti primjer u društvu svakako. Da li bi se trebalo promijeniti propis? Pa evo, treba razmotriti. Vidite, ja bi sad zbog svega onoga što se nalazi trenutno u javnom prostoru vezano za problematizaciju mog školovanja, kada bih rekao da bi alkohol potpuno se zabranio i da je izvor mnogih zala, onda bi to bilo svakako tumačeno. Tako da, evo, da ne bude zloupotrijebljeno. Dobro. Gospodine Mehanoviću, FUP je preuzeo ovaj slučaj. Kako gledate evo na to što je FUP preuzeo? Nije FUP preuzeo. Dobro, nego je dobio od suda. Kantonalno tužilaštvo koje vodi istragu od prvog dana. Dakle, kad se desi ovaj događaj, prošle srijede, ja sam obavješten oko 21:30, ja živim u Gradarcu 60 i nešto kilometara udaljeno. Ja sam iz tog trena krenuo prema Tuzli da vidim šta se desilo, jer je to za mene dramatičan događaj. Policijski službenik koji treba da se brine o sigurnosti građana naruši sigurnost tako što oduzme život osobi, dakle da ubije. I od dolaska u Tuzlu na lice mjesta vidio sam da su tužioci kantonalnog tužilaštva izašli da sa našim sektorom kriminalističke policije vrše uviđaj i te radnje su već obavljene. Međutim, mislim da je mudra odluka kantonalnog tužilaštva da daljnu istragu prepusti pripadnicima Federalne uprave policije zato što javnost očekuje odgovore koji će je zadovoljiti. Odnosno, postojala je bojazan po meni neopravdana s aspekta da bi neko neprofesionalno obavio istragu u upravi policije, nego mislim da će javnost biti zadovoljnija kad tu istragu sprovedu neki, da kažemo, nezavisni od pripadnici druge agencije koji nemaju potrebe da budu pristrasni u ovom slučaju. Nemaju potrebe ni naši da budu, ali mislim da će javnost lakše prihvatiti izvještaj koji će biti podnesen tužilaštvu ako to uradi neka druga agencija. I s tim se slažem, dakle, da je kantonalno tužilaštvo donijelo dobru odluku. Ima li neki unutrašnjih možda kontrola? Naravno. I ne samo da kad se radi o policijskom službeniku, paralelno sa tokom istrage su prisutni i pripadnici jedinice za profesionalni standard, takozvane unutrašnje kontrole, koji prate cijeli tok istrage. A imajući u vidu ovaj slučaj da je izvršilac pripadnik uprave policije, da je sredstvo izvršenja bilo službeni pištolj, pripadnici, odnosno istražitelji, inspektori jedinice profesionalne standarde vode paralelnu istragu o eventualnim propustima u službi. Evo, za sutra je najavljena dakle sjednica Skupštine. Kakva su očekivanja nakon ove sjednice? Šta bi se moglo dogoditi zapravo na ovoj sjednici? I vi ste imali jedan određeni zadatak da pripremite određenu dokumentaciju za ovu Skupštinu. Jeste li pripremili? Šta je to? Ja sam upravo došao sa vanredne sjednice vlade Tuzlanskog kantona koja je razmatrala informaciju o stanju sigurnosti koju je podnijela uprava policije, jer je ona nadležni organ koji se brine za sigurnost u Tuzlanskom kantonu. Ta informacija je razmatrana, primljena je k znanju i upućena je, proslijeđena je Skupštini na daljnje postupanje. Ono što je Skupština dodatno tražila, to je da se dostave podzakonski provedbeni akti koji imaju veze sa događajem od 7. februara. Ja, da budem iskren, ni ja, ni uprava policije nismo
shvati do kojim se sve podzakonskim aktima radi, pa smo u dogovoru sa predsjednikom Skupštine problematiziran je dakle ovaj detalj da je službeni pištolj se nalazio kod policijskog službenika za vrijeme kada je on bio na godišnjem odboru. Je li to zabranjeno? Tako da smo mi taj pravilnik koji tretira tu oblast zajedno uz ovu informaciju sa posebnim osvrtom na 7. februar dostavili zajedno ovaj Skupštini Tuzlanskog kantona. Da li je zabranjeno da policijski službenik ako je na godišnjem odmoru da drži kod sebe oružje? Ili je to dozvoljeno? Imaju dva člana koji tretiraju tu oblast. Jedan kaže da policijski službenik kada odsustvuje više od 48 sati za vrijeme bolovanja godišnjeg odmora, službeno oružje ostavlja u jedinici u kojoj je raspoređeno. I ima drugi član koji kaže da policijski službenik koji ima opasnost za svoj život, može uz saglasnost rukovodioca najduže godinu dana se koristiti na oružanje, odnosno da može nositi na oružanje, što je potpuno razumljivo imajući u vidu da imamo policijske službenike koji rade na teškim krivičnim djelima, dakle ljudi koji rade na sprječavanju na narkoticima, na krvnim deliktima, koji dolaze u dodir sa okorjelim kriminalcima, je potpuno opravdano da imaju bojazan za svoj život i izvan radnog vremena, izvan radnog prostora i da se takvim licima odobri da nose naoružanje. Što ne znači da imaju pravo da s tim naoružanjem hodaju po kafanama i da rade ovo što se, nažalost, desilo prije 7 dana. Kakva je saradnja policije i pravosuđa nakon ubistva Nizamija? Mogli smo vidjeti da nije bila baš tako dobra. Mi surađujemo sa tužilaštvom, a pravosudne, odnosno sudovi... Tužilaštvo, sud. Tamo je nastao problem oko izricanja mjere zabrane pristupa koja je evo prvi put tad bila odbijena od strane nadležnog sudije i tamo se sad vodi disciplinski postupak. Baš smo bili tako informisani. Šta je dalje? Ja nisam tu stvar pratio. To je nešto što je izazvalo. Evo, zašto je policija podnijela zahtjev za izricanje mjere bez dodatnih dokaza, iako neki pravnici, pa čak i nosioci pravosudnih funkcija su smatrali, vidimo da je to sad postala praksa, da u ovakvim slučaju nije potrebno dodatno dokazivati. Dovoljan je iskaz žrtve i da se takva mjera izrekne, jer to su preventivne mjere. Gospodine Mehanoviću, pod lupom ste javnosti i vi i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Traži se vaša ostavka, hoćete li nastavljati obavljati funkciju ministra unutrašnjih poslova? O tome će odlučiti Skupština Tuzlanskog kantona. Ja na ovo mjesto nisam došao na konkursu. Mene su ovdje delegirali ljudi koji su dobili legitimitet građana na proteklim izborima i oni koji su mene predložili da obnašam ovu funkciju u svakom trenutku imaju na raspolaganju moj mandat i šta god da odluče, ja sam spreman prihvatiti. Dakle, meni je to nešto sasvim normalno u demokratskom društvu da oni koji čine vlast delegiraju ljude na određene pozicije i da ti ljudi trebaju prihvatiti odluke onih koji su ih delegirali. Ja nemam s tim problem. A smatrate li evo da biste trebali podnijeti ostavku, kako vi gledate na to? Ili da trebate ostati na funkciji? Vidite, sva ova priča oko ovog posljednjeg tragičnog događaja u Tuzlanskom kantonu je otvorila brojna pitanja. Između ostalog i ovo o čemu ste vi govorili, o čemu su neke stranke jučer čini se držale preskonferencije. Tako je, u Sarajevo naša stranka traži vašu ostavku, što je vrlo onako zanimljivo s obzirom na to da se nedavno dogodilo ubistvo u Sarajevu, a da niko nije komentarisao ovdje Ministarstvo unutrašnjih poslova. Vidite, ja kao čovjek, da nisam osjećao odgovornost, ne bi u srijedu, skoro u ponoć se uputio u Tuzlu, zato što je pripadnik policije, državnog organa, koji se nalazi u sastavu Ministarstva unutrašnjih poslova, počinio što je počinio. Dakle, ja sam iz tog trena otišao da vidim šta se desilo, evo da budem tu. Međutim, morate znati da jedan od mojih prethodnika završio sa zatvorskom presudom zato što se miješao u operativni rad policije, narušio samostalnost uprave policije. Ja ne želim da se meni to desi, niti bilo kojem drugom ministru unutrašnjih poslova u federaciji, u jednom kantonu. Nadležnosti između Ministarstva i uprave policije su striktno podijeljene. Ministar u odnosu prema upravi policije ima 5 nadležnosti koje su uglavnom općeg karaktera. Dakle, potpisuje podzakonske akte, nadzire rad direktora, na prijedlog direktora donosi planove sigurnosnih politika i tako. Znači, opća pitanja. Nema nikakve operativne samostalnosti. Ono što je zanimljivo u zahtjevu ove naše ili njihove stranke je to da je
sadašnji direktor uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona, imenovan u mandatu kad su oni bili vlast. Sad, nezavisni odbor koji nadzire rad kao nezavisno skupštinsko tijelo, stručno tijelo koji nadzire rad direktora, koji ima apsolutnu samostalnost upravljanom policijom, je imenovan od strane te njihove stranke. I mi kad smo došli na vlast nismo imali ni direktora, niti nezavisni odbor. Oni rukovode policijom, ne rukovodi ministar. Ministar rukovodi administracijom koja se bavi ličnim kartama, I sad je interesantan zahtjev za smjenu ministra koji nema odgovornosti u zapovjednom lancu, nema nadležnosti, a ne traži se smjena onih koji su direktno operativni. I ja ne tražim smjenu direktora, ali tražimo da se ispita slučaj do kraja i da se svi oni koji su odgovorni za ono što se... Prije svega odgovoran onaj koji je izvršio. Mm-hmm. Da li ima odgovornih i propusta u samom postupanju upre policije, neka istraga pokaže i neka sankcionišu se oni koji su odgovorni za to. Ja mogu osjećati ljudsku, moralnu ili neku drugu odgovornost, ali odgovornost bi trebala bude proporcionalna ovlaštenjima i nadležnostima. U ovom slučaju mi nemamo kao ministri nadležnosti nad upravom policije. Gospodine Mihanović, hvala vam mnogo za izvjeno vrijeme i za gostovanje. Dozvolite mi samo da nemamo više. Izvolite, ali vrlo kratko. Izvinjenje kolegi Katici, prošli put u emisiji sam izveo jedan podatak koji nije bio tačan, odnosno nije tačno interpretiran. Član 166 zakona koji tretira krivično djelo ubistva u kantonu Sarajevo prošle godine se desilo 10 takvih događaja od kojih je 4 bila izvršena, a 6 su bila u pokušaju. Evo, izvinjenje, nije bila nikakva zla namjera. Sutra je ministar Katica gost, evo nadamo se da će prihvatiti izvinjenje. Hvala vam mnogo za izvjeno vrijeme i za gostovanje.